Odluka Valentina Incka da ponovo upotrijebi bonska ovlašćenja i nametne izmjene krivičnog zakona BiH i zabranu negiranja genocida došla je tačno dva dana nakon objave izvještaja Međunarodne nezavisne komisije koja je istraživala stradanja svih naroda na području Srebreničke regije u prethodnom ratu. S obzirom na to da za zločine u Srebrenici postoje jedino presude u kojima se oni kvalifikuju kao genocid, pitanje je kako će se prema svemu odnositi pravnici, ali i naučna zajednica prilikom daljeg istraživanja dešavanja u ovoj regiji. I za istoričare Inckova odluka je nepromišljena i bez pravnog utemeljenja koja će stvoriti brojne probleme u BiH i kakav takav proces normalizacije odnosa među narodima vratiti unazad. Inckova odluka je groteskna, ona je podmukla. Ona je od Bosne i Hercegovine napravila tamnicu naroda, ona je napravila koncentracioni logor u mentalnom smislu te reči, jer Incko i njegovi istomišljenici imaju nameru da kontrolišu misli, dela i reči ljudi. I zaista brojna su otvorena pitanja o posljedicama. Hipotetički svako pozivanje na izvještaj Međunarodne nezavisne komisije za istraživanje stradanja svih naroda u Srebreničkoj regiji u periodu od 1992. do 1995. godine moglo bi imati pravne posljedice. Sada kada bi ja recimo se morao povinovati takvoj odluci, ja ne bih smeo da pišem reviziju na odluku Haškog tribunala, što je jedan nonsens, ne samo logični nego i pravni nonsens. Ko može meni da zabrani da ja i dalje nastavim da branim svog klijenta? A to je upravo Incko pokušao ovim svojim suludim izmenama zakona. Dakle, to je vraćanje unazad. Upravo je tim odbrane generala Ratka Mladića odmah nakon izricanja pravosnažne presude kojem je potvrđena kazna doživotnog zatvora, između ostalog i za genocid u Srebrenici, najavio reviziju presude. U tom postupku timu će od velike pomoći biti i sadržaj izvještaja Nezavisne komisije za Srebrenicu objavljen prije tri dana. Na 1036 strana Međunarodna komisija, sačinjena od 10 eksperata, analizirala je sve okolnosti rata u Srebreničkoj regiji. Generalni zaključci dati su na 47 strana i kratak su pregled obimnog dokumenta u kojem okusnicu predstavlja analiza događaja iz jula 1995. godine. Tokom vojne operacije Krivaja 95, prilikom koje je vojska Republike Srpske ušla u Srebrenicu, borbi i događajima u vezi sa probojem kolone stradala su 7692 aktivna i rezervna pripadnika 28. divizije Armije Republike BiH. Izvršili smo djelimičnu provjeru spiska stradalih Memorijalnog centra Srebrenica. Istraživanjem smo utvrdili ukupno 36 imena individua koja se nalaze na spisku Memorijalnog centra, a koja se ujedno pojavljuju u evidencijama Agencije za identifikacione dokumente, evidenciju i razmjenu podataka BiH, jer su im nakon okončanja rata u BiH izdati lični dokumenti. Djelimičnom provjerom spiskova utvrdili smo da je 26 lica sahranjeno u Memorijalnom centru Srebrenica, a da su stradali prije 1995. godine, od čega je samo jedno lice stradalo u maju 1995. godine, ostali 1992. i 1993. godine. Posmrtni ostaci gotovo 1000 žrtava sa spiska nestalih iz Srebrenice nikada nisu pronađeni. Izvještaj je početkom juna k znanju primila i vlada Republike Srpske na posebnoj sjednici. O njegovim detaljima u ekskluzivnom intervjuu za našu televiziju govorio je i predsjednik komisije. So we give the framework of the title, of the definition. This is not a genocide, and I would repeat it 100,000 times. It's not a genocide, and the number does not exceed 3,000,7. But when the war in Bosnia and Herzegovina is mentioned, genocide is topic immediately. Can this contribute to the better understanding of the events in Srebrenica in July 1995? Of course, because using the term genocide reflects the intention. And in this case, there was no intention of genocide. And this makes the difference. Pored Međunarodne komisije da genocidna namjera nije postojala, u izdvojenom mišljenju istakla je i predsjedavajuća žalbenog vijeća sudija Priska Matimbe Njambe nakon izricanja pravosnažne presude generalu Ratku Mladiću. Direktor Državnog arhiva Srbije Miroslav Perišić rekao je da je odluka odlazećeg visokog predstavnika Valentina Incka sumrak razuma i ukidanje istorije kao nauke. Zabrana jednoj nauci da se bavi svojim predmetom istraživanja je uvođenje najrigidnijeg totalitarizma u praksi. Pa ako rezultati arhivskih i naučnih
istraživanja nekog istoričara koji se bavi ili želi da se bavi tom problematikom, ne budu u saglasnosti sa presudom Haškog tribunala. Ali to znači da će taj istoričar ići u zatvor. Uprkos brojnim otvorenim pitanjima teče rok za primjenu nametnutih odredaba krivičnog zakona. Podsjetimo, kako u odluci visokog predstavnika stoji, zakon stupa na snagu 8 dana od dana objave na internet stranici OHR-a ili dane nakon objave u službenom listu BiH, koji god od tih dana nastupi ranije.